U okviru projekta Stanovi su naša kuća koju sprovodi Agencija za lokalni ekonomski razvoj završeni su radovi na uređenju ulaza broj 21 na Bulevaru Oslobođenja u centru grada. Ovaj petogodišnji program vredan 12,5 miliona dinara koji se sprovodi u našem gradu po drugi put ima za cilj podizanje kvaliteta života građana kroz uspostavljanje komunalnog reda u stambenim zgradama. Radi se o saradnji i zajedničkom ulaganju samih stanara sa 10 i lokalne samouprave sa 90% troškova kako bi se uredili ulazi zgrada. Prošle godine je investirano 3 miliona dinara, ove godine do sada smo već uložili 2 miliona 900.000. Prošle godine je sređeno 13 ulaza, ove godine 16 ulaza, znači 2 miliona 900.000 izvođač radova Centum iz Leskovca. Na taj način dajemo skroman doprinos da i sam grad izgleda uređeniji, da kvalitet života pa i bezbednost i sigurnost naših građana bude dignuta na viši nivo. Ono što je nama najbitnije, uvodimo red od kućnog saveta, preko stambenih zgrada, preko grada, kako finansijski, tako i onaj komunalni red koji nam je očigledno posle 3 decenije nedostajao i na ovaj način kvalitet života je zaista na viši nivo i ja sam siguran da ćemo nastaviti ovaj projekat u naredne 3 godine, da ćemo svake godine povećavati investicioni ciklus. Ove godine smo 400.000 manje platili od planiranog i projektovanog zadatka, verovatno zbog toga što su izvođači iskusni, a i verovatno zbog konkurencije je i manja cena svega onoga što je potrebno da se ugradi. Stanari ove zgrade su učestvovali sa 20.000 dinara, dok je grad Leskovac finansirao 180.000 dinara, a za bilo kakve aktivnosti ranije je bio problem i nepostojanja skupštine stanara, koja sada predstavlja pravno lice sa svim ingerencijama. Ja bih najpre kao predsednik kućnog saveta u ovom ulazu ovde zahvalio lokalnoj samoupravi, pre svega gradonačelniku, jer mislim da je njegova inicijativa, da posle više decenije, ja živim u ovoj zgradi 30 godina, tu, Boga mi, ništa do sad nije urađeno. Evo sad imat ćete priliku da pogledate unutra, to je stvarno prelepo. Ovo, date su tu neke pare, ne neke, nego, Boga mi, podosta, 200.000, od toga smo mi, kao stanari, 10% sa učešćem išli, minimalno neke minimalne pare, evo mi smo napravili, što reče gradonačelnik, podigli smo neki nivo življenja u našem ulazu. Prelepo izgleda i mislim svako bi verovatno ovi ljudi koji nisu do sad uradili tražit će, pretpostavljam, kad budu vidjeli šta je urađeno, verovatno da će oni zahtevati da se i kod njih nešto slično uradi. To je rađeno kako je rađeno. Zapravo, naš dom, već kako se zove ova organizacija, doduše sad su oni to krenuli s petnih žila, da kažem, da se trude da rade, da udovoljavaju svim zahtjevima stanara. Mislim da i tu imamo dobru saradnju sa domom, tako da se nadam da će to i u buduće tako da ide. Do sad je išlo kako je išlo, nije uglavnom bilo neke Zahvaljujući, ja kažem, ovoj sa lokalnom samoupravi sad krenulo je to i svaka čast. Program realizuje Agencija za lokalni ekonomski razvoj 2. godinu za redom, a najavljeno je i sređivanje fasada zgrada u centru grada. Mi smo, što se tiče fasada, prvo kad je program uopšte pokrenut i usvojen od strane Skupštine grada, da će to biti 5-godišnji program revitalizacije fasada u najužem gradskom jezgru, sam naziv vam govori da su to fasade koje su od značajnog uticaja ovde u samoj ekstra zoni. Tako bi se nadovezala na ono pitanje vaše kolege koji je pitao kada će severni blok, evo sad mogu da se pohvalim, gradonačelniče, da znate i vi, da smo mi dobili odluke svih skupština stanara iz ovog severnog bloka, tako da ćemo, zdravlje Bože, već za jedno dogledno vreme, možda za sledećeg meseca, i krenuti fasadu na ovoj zgradi. Inače, predstavnici Skupštine stanara 16 stambenih zgrada potpisali su krajem prošle godine ugovor o realizaciji programa Stanovi su naša kuća. Reč je o ulazima koje se nalaze u užem gradskom jezgru. Radove na uređenju ulaza izvodi građevinska firma Centum iz Leskovca, koja je posao dobila na tenderu, a rok za završetak radova je 40 dana od dana uvođenja u posao.
Počela je izgradnja vodovodne mreže u ulicama Ustaničkoj i 13. brigade u Vučju. Radove je danas obišao gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović. U ovim ulicama planirana je izgradnja vodovodne mreže u dužini od 1500 metara i izgradnja crpne stanice. Vrednost ugovora je 4,5 miliona dinara, a radovi koje izvodi firma Poslovnost iz Niša trebalo bi da budu završeni u roku od 60 dana. Kao uvek do sada, pre početka realizacije, pripremili smo svu neophodnu dokumentaciju. Ovi radovi se izvode na osnovu rešenja o građevinskoj dozvoli, na osnovu glavnog projekta za izgradnju vodovodne mreže u Vučju. Glavni projekat je uradila Direkcija za urbanizam i izgradnju našeg grada. U ovom delu Vučja, putu za nakrivanj, već izgrađena vodovodna mreža prečnika 225 mm. Na ovu mrežu biće povezana i vodovodna mreža ove dve ulice. Snabdevanje stanovništvom vodom za piće je do danas bilo iz pitkih kopalnih bunara, čiji kapaciteti očigledno nisu dovoljni, pa je dolazilo do čestih nestašica vode. Vodovodna mreža urađena pre 40. godina, uglavnom je od podcinkovnih cevi malog profila i one su posle 4 decenije sigurno dotrajale. Sve ovo govori o neophodnost radova koje smo započeli danas. Meštanin Vučija Jovica Stanisavljević zahvalio se lokalnoj samoupravi i istakao da su izgradnju vodovodne mreže dugo iščekivali. Menjale se vlasti, menjala se struktura. Znači, problem sa vodom nije od juče, on dugo traje. Znači, određeni političari jesu oglušivali od naših problema, zajedničkih problema od životnog značaja. Hvala svima koji su učestvovali na ovome i ovi naši komšije koji su ovde skupili. Hvala i direkciji, direktoru direkcije, gradonačelniku koji su dali saglasnost i tako dalje, koji guraju to sve. Imamo ogroman problem sa infrastrukturom kanalizacione mreže. Ovom prilikom apelujem, molim nadležne, znači naše predstavljanje koji nas predstavljaju, u stvari oni su zbog nas i servis građana, nadam se da se tu slažemo, da tu kanalizacijnu mrežu u što kraćem mogućem roku rešimo, imajući u vidu da su i budžetska sredstva ograničena, ali ovim putem apelujem i na nas prisutne sve građane da budemo jedinstveni u zahtevu za iste infrastrukturne potrebe građana. U prethodnom periodu izgrađen je dovod od Barija do rezervoara u Vučju zapremine 3000 metara kubnih. Primarni cevovod od rezervoara kroz naseljeno mesto Vučje do fabrike Poročije Vučje. Krak cevovoda prema Nakrivnju i Čukljeniku. Sekundarna vodovodna mreža u Žabljanu. Primarna vodovodna mreža u Bunuškom Čifluku, Gornjoj i Donjoj Bunuši i Radonjici i 80% sekundarne vodovodne mreže u Bunuškom Čifluku, Gornjoj i Donjoj Bunuši i Radonjici. Kompletan završetak očekuje se ove godine, istaknuto je ovom prilikom. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova uhapsili su V.J. rođeno 1945. godine iz Leskovca zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo nasilja u porodici. V.J. se tereti da je suprugu sa kojom živi u porodičnom domaćinstvu vređao, nazivao pogrdnim imenima i upućivao ozbiljne pretnje. Sudija za prethodni postupak je po predlogu zamenika osnovnog javnog tužioca osumnjičenom odredio pritvor do 30 dana. Intenzivnim radom pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova identifikovana su dvojica muškaraca za koje se sumnje da su 19. februara u Leskovcu izvršili krivično delo razbojništvo. Policijski službenici su uhapsili B.D. rođeno 1981. i A.S. rođeno 1995. godine iz Leskovca jer se terete da su navedenog dana oko 22 časa uz upotrebu sile od oštećene ženske osobe oduzeli torbicu sa novcem i mobilnim telefonom ukupne vrednosti oko 20.000 dinara. Osumnjičeni su privedeni zameniku osnovnog javnog tužioca u Leskovcu. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova uhapsili su N.I. rođeno 1995. godine iz Leskovca zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo ometanje ovlašćenog službenog lica u obavljanju poslova bezbednosti ili održavanje javnog reda i mira. Osumnjičeni se tereti da je juče u Leskovcu odbio da postupi po naređenju policijskih službenika i pokušao da pobegne od policije. 28 nezaposlenih lica danas nakon uspešno završenih obuka za tržište rada Leskovačke filijale Nacionalne službe za zapošljavanje dobilo je sertifikate. Obuku za početni i srednji nivo engleskog jezika uspešno je završilo 20 polaznika, dok je obuku za izradu i montažu nameštaja od pločastog materijala prošlo 8 polaznika. Čestitajući im uspešno završenu obuku, direktor filijale Leskovac Nacionalne službe za zapošljavanje Dejan Stanković poželio
kojem je da, zahvaljujući novim znanjima, što pre dođu do radnog angažovanja. Ovo su ti momenti koji označavaju stvari da je obuka eto uspješno privedena kraju i da kažem uvijek smo srećni u ovim situacijama. Polaznicima, onima koji su uspješno završili obuku, shvatio sigurno da je obuka, u stvari cilj ovih obuka je da na lakši i brži način dođu do zaposlenja. Već ste čuli da je danas će biti uručeni certifikati za tri uspješno završene obuke, engleski jezik A1 i B1 nivo i za obuka za izradu i montažu nameštaja od počasnih materijala. Ukupna vrednost ovih obuk, sve tri ove obuke ne bih odvojao, je negdje oko 4 miliona dinara. Uz njih se realizuje još nekoliko obuka koje će biti takođe u narednih 10-15 dana završene. Vezano za današnji dodelu sertifikata. Pojedinačna cena obuke za engleski jezik iznosi 120.000 dinara sa PDV-om, dok je za montažera nameštaj od počasnog materijala taj iznos veći iznosi 208.000 dinara. Izvođači ovih obuka bili su Narodni univerzitet iz Niša i Agencija za obrazovanje Akademije iz Čačka. U Regionalnoj privrednoj komori Leskovac danas je predstavljena studija izvodljivosti uvođenja dualnog obrazovanja u sistem srednjeg stručnog obrazovanja u Srbiji. Predstavljena studija je podržana od strane Ministarstva za privrednu saradnju i razvoj Savezne Republike Nemačke. Cilj studije izvodljivosti jeste da se srednjim stručnim obrazovanjem obezbeđuju kadrovi u skladu sa potrebama privrede. Nedostatak kadrova jedan je od ozbiljnih problema sa kojima se privreda suočava. Međutim, i sa druge strane, privreda nije dovoljno uključena u reformu srednjoškolskog obrazovanja, što je prepoznato od strane Privredne komore Srbije i komorskog sistema, koji su podržali inicijativu privrednika da se oni više uključu u obrazovanje kadrova. Ivana Kovačević, samostalni saradnik Centra za edukaciju Privredne komore Srbije, kazala je danas u Leskovcu da je nedostatak kadrova evidentan uprkos i velikoj nezaposlenosti i naročito nezaposlenosti kod mladih. Dakle, postoji apsurd da imamo nezaposlene kadrove, a sa druge strane za određena zanimanja privrednici ne mogu da pronađu kadrove, međutim zaposlenima, odnosno ti mladi ljudi ili nemaju dovoljnog znanja, niti razvijenih veština i iskustava, te to otežava njihovo uključivanje u proces rada i nameće privredi neke dodatne troškove u pogledu njihovog obučavanja, prekvalifikacije radi uvođenja u posao. Tako da se na sastancima koji su održani u Privrednoj komori Srbije poslodavci su predložili, odnosno ukazali su na postojanje jednog nešto drugačijeg modela koji postoji u razvijenim zemljama Evropske unije. Reč je o dualnom modelu obrazovanja i ono modeli koji se uzimaju kao uzor su austrijski, švajcarski i nemački, koji u tim zemljama daju jako dobre rezultate koji se upravo ogledaju u niskoj stopi nezaposlenosti mladih ljudi. Mi smo sličan sistem imali do sredine 70. godina prošlog veka, koji je takođe davao dobre rezultate, ali sada drugačija privredna struktura. Sada imamo mala i srednja preduzeća koja u strukturi, ukupnoj strukturi učestvuje sa 98%, tako da moramo i sistem srednjeg stručnog obrazovanja koji je ostao iz onog prethodnog perioda da prilagodimo potrebama privrede i zahtevima koje privreda ima za kvalifikacijama, odnosno veštinama i znanjima potrebnim. Privredna komora ulazi u reformu obrazovanja sa sobstvenim pređašnjim iskustvima i iskustvima iz raznih projekata koji se realizuju u Srbiji i koji su podržani od strane Nemačke, Švajcarske i Austrijske razvojne agencije. Cilj jeste da se na bazi raspoloživih iskustava sagledaju ograničenje i uslovi da se veći broj privrednika uključi u proces reforme obrazovanja, da se uspostavi bolja saradnja sa srednjim stručnim školama, da će se praktična nastava podići na kvalitetniji nivo i na kraju da se sve zaokruži izradom novog zakonodavnog okvira. Privredna komora Srbije smatra da je dualno obrazovanje izvodljivo i da ima svoju budućnost. Opšte poznata činjenica u Leskovcu je da sva javna preduzeća pod okriljem grada posluju sa gubitkom, a neka su i pred gašenjem. Poput javnokomunalnog preduzeća Dom, navodi se u današnjem saopštenju gradskog odbora Socijaldemokratske partije Leskovac i dodaje: jedino javno preduzeće koje pozitivno posluje je javnokomunalno preduzeće Toplana, pri čemu SNS to smatra svojim velikim uspehom. Kao i obično, kada se radi o trenutno vladajućoj koaliciji u Leskovcu, slike njihovih uspeha
slika koje svakog dana gledamo u lokalnim medijima su falsifikovane i lažne. Osnovne činjenice koje treba znati kada se radi o poslovanju javno-komunalnog preduzeća Toplane je da je u prethodnom periodu više puta došlo do povećanja cena grejanja, a da je u istom tom periodu došlo do višestrukog smanjivanja cena energenata, pre svega cena nafte i njenih derivata koje su tri puta manje. Pored toga, u prethodnih 2-3 godine prosečne temperature u zimskim mesecima bile su znatno više, tako da je potrošnja osnovnih energenata manja i za 40%, što se vidi i iz izveštaja o radu javno-komunalnog preduzeća Toplana za prethodnu godinu, o čemu su naši odbornici govorili u Skupštini grada. Svedoci smo, na primjer, da u ovom mesecu, u februaru, temperatura nijednom nije padala ispod nule. Gradski odbor Socijaldemokratske stranke zahteva od gradonačelnika da se smanje cene grejanja prema svim korisnicima usluga Toplane, kao što su radili i druge toplane u Republici Srbiji, kako bi građani mogli nekako da prežive posle finansijske konsolidacije vaših partijskih i privatnih budžeta, zaključeno na kraju saopštenja Gradskog odbora Socijaldemokratske stranke Leskovac. Iz Nacionalne službe za zapošljavanje obaveštavaju da će u četvrtak 25. februara preko poštanske štedionice biti izvršena isplata privremene novčane naknade nezaposlenim licima koji žive na i izvan teritorije autonomne pokrajine Kosova i Metohije za januar 2016. godine. Vreme sutra oblačno i osetno hladnije sa kišom u planinskim predelima iznad 1000 metara sa snegom. Više padavina očekuje se tokom jutra i prepodneva. Sredinom dana u severozapadima, posle podne uveče i ostalim predelima prestanak padavina i delimično razvedravanje. Duvaće umeren do jak severozapadni vetar povremeno sa olujnim udarima i do 70 km na čas uveče u slabljenju. Minimalna temperatura kretaće se od 4 do 8 stepeni, a maksimalna dnevna od 8 na severu i zapadu do 14 stepeni na jugoistoku Srbije. Posle podne i uveče temperatura u padu. U četvrtak nas tokom jutra ponegde očekuje magla i slab mraz, tokom dana promenjivo oblačno i suvo. U toku noći jače oblačenje sa kišom. U petak oblačno i sveže sa kišom u planinskim predelima sa snegom. Cerebrovaskularnim i psihičkim bolesnicima kao i osobama sa respiratornim oboljenjima se savjetuje opreznost usled očekivanog uticaja biometeorološke situacije. Razdražljivost, pospanost i glavobolje su moguće kod meteoropata.